Jedan od najgledanijih kvizova koji ima milionski auditorijum je Slagalica na javnom servisu Srbije. Tokom dugogodišnjeg emitovanja napravljeno je 75 ciklusa emisija. Jedan od Kragujevčana koji je ostvario odličan plasman i stigao do finala je Vladimir Stefanović. Učešće u kvizu donelo mu je novčanu nagradu od 80.000 dinara, putovanje u Tursku Alanju, a tokom učešća u kvizu dobijao je i kućne aparate i računar. To je stvarno bilo jedno sjajno iskustvo, moram da kažem. I ljudi koje sam tamo upoznao i cijela ta koncepcija, celo to takmičenje, stvarno jedno izvanredno iskustvo. I moram da kažem da nisam očekivao da će biti stvarno toliko zabavno. Očekivao sam da bude malo neka možda veća tenzija ili ipak su to kamere, milionski auditorijum, ali nije bilo ničeg od svega toga stvarno. Biti drugi u Srbiji kada je u pitanju znanje i snalažljivost nije ni malo lako. Vladimir kaže da mu je omiljena igra u kvizu, ko zna zna, ali i da se dobro snalazio u asocijacijama. Od 5 snimljenih epizoda u 4 je bio pobednik, 2 puta je bio u četvrtfinalu, 3 puta u polufinalu i 4 puta u finalnim takmičenjima. Nije to bila nikakva specijalna priprema, jednostavno dobio sam poziv od organizatora i posle možda 2-3 dana sam već bio u Beogradu na tom snimanju. Praktično nije ni bilo vremena za neku specijalnu pripremu, tako da sam jednostavno otišao sa tim svojim znanjem koje sam do tada imao i to je to. Vladimir voli film i pozorište. Oprobao se i kao statista u filmu Titanik krvi čelik, a iskustvo sa glumcima, ali i poznanstvo sa mladima koji su zajedno sa njim bili statisti, uslovilo je prijateljstvo i zajednički rad na amaterskoj glumi. Kragujevačka publika već je vidjela premijeru Čehovljeve priče Vetropir na maloj pozorišnoj sceni koju je Vladimir izveo sa prijateljima.